Minijaturni Bijenale 6 realizovan je tokom jeseni 2015. godine. Na konkurs se odazvalo oko 1200 učenika iz gornjomilanovačkih osnovnih i srednjih škola, kao i 350 učenika škola i ateljeja iz drugih gradova u Srbiji. Postavku koja će od 26. avgusta gostovati u Petrovcu na Mlaviju za nagrađene radove čini i više stotina crteža i slika koje potpisuju mladi autori uzrasta od 5 do 19 godina. Radovi su rađeni različitim tehnikama, ali u formatu identičnom kao i za Međunarodni bijenale umetnosti minijature. Ideja je osnovna bila da se negde deca koja dolaze i dovode ih profesori iz svih škola u Milanovcu na izložbu velikog bijenala, oni gledaju te radove i to je njima donekle zanimljivo. Ali kad imaju iskustvo da rade sa istim zadatkom, znači pre svega format, znači materijal je vrlo slobodan, šta god žele od kolaža, akvarela, tempera, drvenih bojica, flomastera, znači imaju zadatak je format, znači ne sme da bude veći od 10x10. I oni sa tim iskustvom gledaju, znači, izložbu velikog bijenala, gledaju, njime to zanimljivo, sad se porede, ja sam nešto slično želeo, možda uradio to bolje, jasnije, možda je i samo dete bolje uradilo sa istom idejom. Otvaranju izložbe prethodit će likovna školica Mali format, a najlepši radovi nastali u ovoj radionici postaće deo postavke putujuće izložbe Minijaturnog bijenala. Otvaranjem izložbe i promocijom Dečijeg bijenala započeće program obeležavanja manifestacije Radionica za dobre duhove, koju organizuje Udruženje mladih grada Petrovca. Sljedeći su nam Novi Pazar, posle Novog Pazara Požega, Knić, imali smo na ovom bijenalu goste iz Knića, to su radovi dva odeljenja iz Bumbarovog brda, tako da ćemo pokazati izložbu i prikazati i u Kniću. A onda imamo pregovor, mislim negde sad dogovaramo se za izložbe u Valjevu, Beogradu, pa eto do decembra, sredine decembra, kad se završava naše putovanje, još je otvoreno, ne znamo sad tačno sve gradove. Ceo projekat filmski će biti dokumentovan i obuhvataće čitavo putovanje Minijaturnog bijenala 6 po gradovima Srbije. Inače, Minijaturni bijenale je pokrenut 2005. godine kao prateći program 8. Međunarodnog bijenala umetnosti minijature. Tokom 2014. godine izložba je kao projekat MB5 putujuća izložba predstavljena u 6 gradova u Srbiji sa idejom da je vidi što veći broj dece izvan Gornjeg Milanovca.